Ode, vidi.
Dakle, čovjek. On ne stikla njen rog, on njen rog ne stikla da... Da mu čuva u rogu. Ja čuva u rogu. I samo dva centa je našao u rogu.
ceva din zic, că tu faci, mă, te faci. Da. A? No! Trecea runda. Trecea runda care nu las mine să nu să zic să nu am indicarit. Ora Hovica, Gračanica, pošto na publiku to je poslednja vodogrošnje promjena. Ove humanitarne korine. Još jednom, eto, ovdje ima dosta navijača iz našeg lijepog drevnog grada Tešnja. Ali mi smo uzvraćali Tešnjacima, poštovana publiko, nekoliko puta u ovoj godini išli su mnogi autobusi u turističku destinaciju Tešanj, naši lijepi dama i gospoda iz Borovića i sa Tuzlanskog kantona. I hvala još Tešnjacima, još jednom koji su došli da podržaju ovu humanitarnu koridu kod Jasmina Asanovića. Teška odlučena borba, Baranja vlasništvo, Jasmin Asanović i Dikson Hamid Karić. Sutra u večernjim satima, tako kažu meteorolozi, najavljuje se i prve pahulje, pogotovo u brskim predjelima. Nema više Čeda Orlovića, ima onaj naš meteorolog Sladić, Nedim, koji je priznat ne samo u Bosni i Hercegovini, u čitavoj Evropi, uvijek pogodi. Ako vam treba ugalj, drva, obratite se ovde u mjestu Zano i Selo. Ona uglja sa prevozom, recimo do Tešća, to što 220 maraka, ako jedan metar drva sa prevozom košta 180 maraka. Ovde sve u Zano i Selo možete naći. Dižu se zidovi, može la plavu za publiku malo, ajmo zajedite malove, dajte im podršku, tako je. Sve su mojde dobro da nas se pitaj kola gozi desetka, a ova udarna posljednja je posljedna priča. Imao gdje Iketa Smajića, ne znam gdje se sakrio Ike Smajić. Vas je prvo mora petog, ako bom da 2023. godine Ike Smajić na Fanjikama u Visokom. Pravi veliki teferić, veliki razmjera i šampionsku korinu. Već je jedna borba dogovorila između Truje, Asina Zukića iz Bakića kod Olova i putanje od divizije Tišeka iz grada Boreša. Evo Nikšone! Evo Nikšone!